S obzirom da je Staropazovačka opština multikonfesionalna sredina, pojedini vernici su protekle nedelje obelažili uskrs, dok će vernici koji poštuju julijanski kalendar to učiniti ovog vikenda. Pripreme za ovaj praznik u veliko su u toku, a zbog pojave koronavirusa i vanrednog stanja, uskrs će biti obelažen bez gostiju, kažu meštani uglavnom u kućnoj atmosferi. Onako skromno da obeležemo malo svečanije, samo za nas u kućane. Mi smo se snabdili, tako da sada samo baš neophodno što fali i to je to. Svega ima samo zdravlja. Uskr su prethodi i veliki peta koji se obeležava strogim postom, pa je tako već nekoliko dana velika potražnja u staropazovačkim ribarnicama. Kako kažu, ljudi kupuju na kilo. Najviše se prodaju oslić, skuša i šaran, a s obzirom da se riba lovi noću, policijski čas uticao je na sužen izbor ove namirnice. Cene oslića od 420 do 463, zavisi koja vrsta i šta je fileti oslića 830 skuša 395 norveška šnisla šarana 830 šaran živ 470 šlicla soma 1250, bela sitna očišćena 195, smuđevi od 695 do 980. Policijski čas predstojećeg vikenda trajaće od petka u 17 do utorka u 5 sati ujutru, pa će se tako bogosluženja u pravoslavnim hramovima obavljati bez prisustva vernika, što je i preporuka struke koja se bavi suzbijanjem širenja virusa COVID-19.